Zavod za planiranje i projektovanje i razvoj Brčkog distrikta osnovan je prije 3 godine. Skupština je usvojila poseban zakon o Zavodu za planiranje i projektovanje i ocijenila da je on od opšteg interesa za Brčko distrikt, jer do tada su prostorno-plansku i projektnu dokumentaciju radile preko 173 organizacije iz Bosne i Hercegovine i okruženja, bez međusobnog usaglašavanja, bez dogovora, tako da smo dobili praktično vrlo loše planove, praktično nesprovedljive i izuzetno lošu projektnu dokumentaciju. To je i opredelilo vladu i Skupštinu Brčkog distrikta da formiraju Zavod za planiranje, projektovanje i razvoj, koji će raditi prije svega za Skupštinu i vladu prostorno-plansku i projektnu dokumentaciju. Što se tiče projektne dokumentacije, to je infrastruktura i javni objekti, a planovi prostorni, urbanistički i regulacioni za cijelu teritoriju Brčkog distrikta. To je kratak period bio, jedan period prilagođavanja, registracije, zapošljavanja i praktično u nekom punijem kapacitetu mi radimo godinu i po dana. Za tu godinu i po dana uradili smo preko 9 prostorno-planskih dokumenata, uradili smo jednu izmjenu i dopunu prostornog plana sa posebnim osvrtom na utvrđivanje trase budućih autoputeva koji prolaze kroz Brčko distrikt, to je Beograd-Banja Luka i Orašje-Tuzla-Sarajevo. Onda smo uradili preko 74 projekata za javne objekte. To je nekoliko hiljada kvadratnih metara. Uradili smo jedan regulacijani plan značajan, to je industrijska zona Brka u kojoj se već realizuju neki privredni projekti i koja je vrlo značajna za budući privredni razvoj Brčkog distrikta. U zavodu radi oko 30 ljudi, to su sve visokoškolovani, inženjeri raznih profila, pravnici, ekonomisti. Izdvorili smo i materijalne i tehničke pretpostavke da možemo da se uhvatimo košta sa i najsloženijim projektima. Cilj zavoda je u stvari da pripremi prostorno-plansku i ostalu dokumentaciju prema evropskim standardima i direktivama po sistemu zelenih dekarbonizirani i pametnih gradova. To je naša i misija i cilj, mislim da ćemo je ostvariti. Mislim, što sa svojim stručnjacima i svojim kapacitetima, uspostavili smo dobru saradnju sa Arhitektonskim fakultetom Zagreb, Beograd, sa IPSOM iz Sarajeva, sa nekim institutima iz Beograda koji se bave sa ovim. Tako da uvijek i u svakom trenutku možemo i da angažujemo za određene specifične poslove stručnjake iz tih kuća.